Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj obaveštava pacijente da će u vreme uskršnjih praznika od petka 17. do ponedeljka 20. aprila služba opšte medicine i pedijatrije raditi u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima od 8 do 13 časova, s tim što je radno vreme u nedelju do 12 časova. COVID ambulanta za pacijente sa respiratornim tegobama, povišenom temperaturom i pozitivnim pacijentima na koronavirus radit će svakog dana od 7 do 19 časova, kao što je to bio slučaj do sada, a call centar je dostupan 24 časa dnevno. Služba hitne medicinske pomoći dežura tokom 24 sata.